Postoje oni brzi, zatim dolaze brži, ali na kraju je uvijek 4G+. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite iskustvo velikih brzina streaminga, uploada i downloada. Samo u BH Telekomu. BH Telekom, moja priča. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Novi slučajevi zaraze koronavirusom u 10 općina gradova u Tuzlanskom kantonu, 2 osobe preminule. U ponedjeljak počinje nastava za prve grupe učenika od 5. do 9. razreda osnovnih škola, kao i za prve grupe učenika od 2. do 4. razreda srednjih škola. Otkrivamo kako se analizira gradska voda i šta su pokazale dosadašnje analize. Fudbaleri Tuzla Citya će u nedjelju dočekati ekipu radnika iz Bijeljine. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Selma Jatić. Jo, akcija! Koji su tvoji najbolji dana? Ali vidi ovu akciju si. 200 mogu biti tvoje. Iskoristi akciju, uvedi Moja TV ili produži ugovor na 24 mjeseca i dobijaš do 200 km na svoj OPA ili bankovni račun. BH Telekom, moja priča. Lijep vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. 21 novozaražena osoba je evidentirana u Tuzlanskom kantonu u posljednja 24 sata. Urađeno je ukupno 211 testova na koronavirus. U Tuzli je registrovano 8 novih slučajeva, u Banovićima, Gračanici, Srebreniku i Živinicama po 2, te po jedan slučaj u Doboistoku, Gradačcu, Kalesi, Lukavcu i Sapni. Tako je sada aktivno zaraženih 305 osoba. 42 COVID-19 pozitivne osobe su hospitalizovane, a 6 je na mehaničkoj ventilaciji. Danas su prijavljene i 2 smrtna slučaja. Radi se o ženama iz Živinica i Tuzle. Ukupan broj potvrđenih slučajeva koronavirusa u Bosni i Hercegovini je 22.834, a broj oporavljenih osoba je 15.672. Podaci su Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine danas do 12 sati. Prema tim podacima u Bosni i Hercegovini su testirane 202.243 osobe. Aktivnih slučajeva je 6.476, dok je smrtnih slučajeva 686. Broj aktivnih slučajeva u Federaciji Bosne i Hercegovine je 3.726, u Republici Srpskoj 2.733, dok ih je u Brčko distriktu 17. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj 182. hitnoj telefonski održanoj sjednici dala saglasnost na sporazum o međusobnim pravima i obavezama u vezi nabavke cjepiva putem mehanizama za globalni pristup cjepivima za sprječavanje COVID-19 i ovlastila federalnog ministra zdravstva Vjekoslava Mandića za njegovo potpisivanje sa Ministarstvom civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Predviđeno je da ga potpišu i predstavnici resornog ministarstva Republike Srpske i Odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Brčko distrikta BH. Federalna vlada izmijenila je svoje zaključke od 28. augusta i obavezala se da će nabaviti cjepivo protiv COVID-19 u okviru COVAX mehanizma za cijepljenje 20% najranjivije populacije federacije, tako da se prema procjeni Zavoda za javno zdravstvo nabavlja 800.000 doza cjepiva protiv COVID-19. Federalni premijer Faril Novalić i ministar energije, rudarstva i industrije u vladi Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Džindić boravili su u radnoj posjeti javnom preduzeću Elektroprivreda BH. Program restrukturiranja elektroenergetskog sektora s akcentom na njegovu implementaciju u koncernu Elektroprivrede, posebno rudnicima uglja, bile su teme razgovora sa Admirom Mandelijom, generalnim direktorom, i Senadom Sarajlićem, pomoćnikom generalnog direktora za zavisna i povezana društva.
Premijeru i ministru prezentovane su realizirane aktivnosti iz programa restrukturiranja rudnika koncerna Elektroprivrede, a koje se odnose na odluke Skupštine javnog preduzeća Elektroprivreda o izmjenama statuta zavisnih društava rudnika uglja. Predstavljene su i aktivnosti koje se vode u smjeru izmjena organizacionih šema za sve rudnike kao jednog među osnovnim uzročnicima neefikasnosti u dosadašnjem radu. Uz podršku aktivnostima koje su realizovane, premijer Novalić i ministar Đindić iskazali su ličnost i spremnost Vlade Federacije za pružanje svake vrste pomoći u daljoj implementaciji restrukturiranja rudnika koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Kupci stanova i poslovnih prostora u zgradi 15. maj u Tuzlini nakon 11 godina nisu došli u posjed svoje imovine. I pored svih obećanja i intervencije čak i Gradskog vijeća Tuzla, zgrada još uvijek nije završena. Ni optužnicom koju je nedavno podiglo kantonalno tužilaštvo Tuzla nisu zadovoljni, jer tereti samo jednu osobu, dok su svi ostali akteri prevare vrijedne nekoliko miliona maraka prošli bez odgovornosti. Iako se čini da se stvari privode kraju, još uvijek su daleko od završetka priče. Iz nužde, znači zbog teških životnih uslova, 20-ak ljudi, odnosno 20-ak porodica ušlo u stanove, jer nemaju novca ljudi da plaćaju kirije, stanarine itd., jer su ti ljudi mahom penzioneri. Ali gledajte o čemu se sada radi. Ti ljudi su ušli u te stanove, bez struje žive u jako teškim i nehumanim uslovima. Zar se može dozvoliti da u 21. vijeku ljudi žive u tako teškim uslovima? Zbog čega je to tako? Vjerovatno zbog tromosti gradske administracije, koja ili nema rješenja za ovaj problem, ili nas svjesno dezavuišu, obmanjuju svo ovo vrijeme, iz ne znam kojih razloga, da li njihove nesposobnosti ili nečega drugog. U našoj krivičnoj prijavi je navedeno 10 osoba, od gradske uprave, gradonačelnika, Envera Bijedića i ostali, sada ne navodim, čak i upravni nadzorni odbori koji su donosili odluke i dizali ruke da direkcija posluje onako kako je poslova. Udruženje i dalje smatra da jedna osoba nije mogla ovo sama da uradi, morala imati pomoć sa strane, a svi znamo ko su ljudi koji su donosili odluke u samoj direkciji za izgradnju koja je jedan od investitora SPO 15. maj. Tako da mi i dalje smatramo odgovornim i krivim sve osobe koje smo naveli u krivičnoj prijavi i tražimo od tužilaštva da ponovo, znači, sprovede istragu, jer smatramo da je tužilaštvo TK, znači, do srži korumpirano i da se ovdje podilazi, znači, određenim političkim partijama. I ovog 11. u mjesecu Udruženje žene Srebrenice mirnom šetnjom kroz Tuzlu podsjetilo je na stravični zločin počinjen tokom genocida u Srebrenici 1995. godine, kada je ubijeno više od 8.000 ljudi. Preživjele žrtve genocida još uvijek ne znaju za sudbinu mnogih koji se vode kao nestali, a čiji posmrtni ostaci ni do dan danas nisu pronađeni. Povorka žena koje se okupljaju svakog 11. u mjesecu sve je manja, a mnoge majke, supruge, sestre nisu dočekale da ukopaju svoje najmilije. Mnogi nisu dočekale, doživjele ni kust da pronađu, kao što rekla naša Čatić Hajra, da joj samo kust od Nini Rahmetil, da se zna mezar je, bez obzira što je u Potočarima onoliko mezar je sve, kad ti nemaš gdje da odiš svome djetu, svome bratu, ocu, mužu, drugačije. Vjerujte da je drugačije. I samo molim s ovoga mjesta i poručujem svom svijetu, kogod zna, koji god čovjek, iole, da kaže ako bilo išta zna o našim, hajmo reći, posmrtnim ostacima, kostima, gdje je ko ukopa, zakopat ili negdje na površina koje je nađeno što, da se tu već jednom smiri, da se ukopa, da majke, sestre, djeca rahat, mirno spave.
Završen je drugi upisni rok na Univerzitetu u Tuzli. Kako navode iz ove visokoškolske ustanove, slobodnih mjesta ima na pojedinim studijskim programima, te će treći upisni rok biti raspisan već u utorak 15. septembra i bit će objavljen na zvaničnoj web prezentaciji Univerziteta u Tuzli te u dnevnim novinama. Prijave će trajati do 18. septembra. Nova akademska godina počinje 12. oktobra 2020. godine. Nastava će biti izvođena po kombinovanoj metodi koja podrazumijeva dolazak na nastavu i učionice i online nastavu. U ponedjeljak 14. septembra počinje nastava za prvu grupu učenika od 5. do 9. razreda osnovnih škola, kao i za prve grupe učenika od 2. do 4. razreda srednjih škola. Učenici i uposlenici škole dužni su sve vrijeme izvođenja nastave nositi zaštitne maske. Časovi će trajati po 40 minuta po intenzivnom programu, tokom kojeg će se prelaziti po dvije nastavne jedinice. Od ulaska u školu učenici neće napuštati učionicu koja im je dodijeljena, a užinu će morati nositi od kuće. Roditelji su dužni prije polaska djeci izmjeriti temperaturu i podatke upisati u evidencijski list koji će dijete svaki dan nositi sa sobom u školu. Nakon prve sedmice u školskim klupama učenici prvih grupa drugu sedmicu će raditi od kuće, odnosno učiti pređeno gradivo i raditi zadaće, dok se novo gradivo neće raditi tokom te sedmice. Kako znamo da je voda za piće u Tuzli čista? Da li je ona higijenski i fizičko-hemijski ispitana? U konačnici, ko vrši ispitivanja i koliko su ona česta? Na sva ova pitanja odgovore je potražio naš kolega Azur Delić. Da bi voda stigla u naše česme, ona pređe čak više od 30 km. Sa izvorišta ona ide u postrojenja gdje se vrši filtracija, ali svakako i drugi procesi. Nakon toga ona ide u bunare, rezervoare, a na kraju i u naše česme. Obzirom da je dug put sa izvorišta do naših česama, tokom cijelog procesa vrši se i analiza kvalitete vode. Tako tokom jedne godine izvrši se više od 3000 analiza, a kao uzorak uzima se voda sa istočnog, zapadnog i naravno centralnog dijela grada. Već 15 godina to je zadatak Aide Sirčić. Radni dan joj počinje ulaskom u laboratoriju, gdje se mjeri mutnoća vode, elektroprovodljivost i tako dalje. Uzorak vode potom ide u fizičko-hemijsku laboratoriju, gdje se određuje čak 14 parametara da li je voda čista. Od svih parametara, ti 14, znači imamo najosnovnije, tu su boja, miris, ukus vode, zatim radimo mutnoću vode, to se radi na aparatu koji se nalazi u ovoj preko puta laboratoriji, turbidimetar. Ovdje se recimo rade organske materije, znači prisustvo organskih materija ukazuje na zagađenost vode. Tu imamo isto maksimalno dozvoljenu koncentraciju, u našem slučaju nijednom ne prelazi, znači naša voda za piće ne smije prijeći tu maksimalno dozvoljenu. Ovdje radimo titraciju potenciometrijsku sa srebronitratom gdje određujemo hloride u vodi za piće. Ovo vam je vaga, mislim tu vagamo kao što. Ovo je najkvalitetniji aparat koji mi imamo, to je spektrofotometar. Pomoću njega radimo željezo, znači sadržaj željeza kojeg imamo u bunarima našima. Analiza vode se osim u fizičko-hemijskoj laboratoriji vrši i u mikrobiološkoj. Žana Adrović i Vahid Ciranović ovdje odrađuju svoj dio posla. Na stolu ih čeka 6 uzoraka. Analiza se vrši radi identifikacije neželjenog zagađenja. Znači, može se desiti u sirovim vodama da bude Escherichia coli, Pseudomonas, Streptococcus i druge bakterije. Inače, sva ta voda se hloriše.
Rezultat fizičko-hemijske analize bude gotov tokom dana, dok se onaj koji potvrđuje mikrobiološku ispravnost vode čeka 48 sati. Rezultati ovakvih ispitivanja su do sada pokazali da Tuzlaci piju zdravstveno ispravnu vodu, no ispitivanja vode nakon analiziranih uzoraka iz gradske mreže ne prestaju. Znači, mi pored toga što radimo, znači, uzorke sa naše vodovodne mreže, mi ispitujemo i sirove vode. Znači, sirove vode sa naših fabrika, sirova voda, znači, imamo Stupari, tu je Zatoča, Tarevčica i 7 Brela, zatim imamo Dobrnju, našu sirovu vodu, i imamo Sprečko polje gdje imamo naše bunare, kao i Cerik, fabriku vode Cerik, koja ima površinsku, prima površinsku akumulaciju jezera Modrac. Znači, mi sirove vode ispitujemo svake sedmice. Kvalitet vode prati i Kantonalni zavod za javno zdravstvo, dok onaj na federalnom nivou vrši periodične preglede vode, tačnije 4 puta godišnje. Sve je to garant stanovništvu Tuzle, koja broji oko 130.000 stanovnika, da postoje egzaktni pokazatelji da piju čistu i hiljadama puta ispitanu vodu. Danas su u Živinicama svečano otvoreni Dani agroturizma 2020. Riječ je o manifestaciji koja promiče vrijednosti ruralnog agroturizma, dodatnog vrednovanja sela i poljoprivrede, kulturnih, historijskih i prirodnih blagodati, domaćih proizvoda, gastronomije i drugih vrijednosti ove regije. Više od 40 izlagača iz skoro svih dijelova naše zemlje danas je svoje proizvode izložilo na štandovima u okviru sajma agroturizma u Živinicama. Pod pokroviteljstvom grada Živinice organizator je porodični edukativni ruralni centar Živinice, koji se bavi edukacijom i stručnim usavršavanjem za obavljanje poslovnih djelatnosti mladih i odraslih ljudi, prvenstveno sa ruralnog područja. Ove godine smo to proširili na 3 dana, znači imat ćemo kontinuitetu od danas pa do nedelje trajanje, znači, sajma. Cilj nam je da ovo bude uistinu jedna dobra, kvalitetna sajamska svečanost. Onda isto tako cilj nam je da proizvođače koji imaju svoje domaće proizvode, da ih okupimo na jednom mjestu, da oni mogu svoje proizvode prezentovati. Od mliječnih proizvoda lokalnog živiničkog stanovništva, preko organskog povrća iz Gračanice, domaćeg ajvara i tahrane iz Zenice, pa do hercegovačkih i bihaćkih čajeva i medova, rukotvorina vrijednih žena iz Kalesije. Samo je dio proizvoda koji se od danas pa do nedjelje mogu kupiti na danima agroturizma u Živinicama, a cijene, kažu izlagači, prava sitnica. 5, 4, 3, 8, 10. A šta kupac može dobiti za taj novac ili sve prirodno? Sve prirodno. Sve prirodno. Sok 5 maraka. Sos 3 marke. Džem 6 maraka. Sve. Ništa nije dorek niš. Jedino luk beli. 10 maraka kila. Zato što on od mrtva pravi živa. Još dodaš malo aloj vere, eto ti. Cijeli život sam imala neki eko vrt s kojim sam hranila djecu, porodicu, međutim sad imam plastenin koji je od pola duluma, on je automatizovan i njega smo okrenuli u organsku proizvodnju. UK kontrola Sarajevo nadzire našu proizvodnju. Mi radimo već 3. godina, s početka je bilo malo skeptični, svi kako će to biti ovako onako, uglavnom svaki proizvod ima svog kupca. Sve više se ljudi osvješćuju ono što jedu, čime se hrani i naravno brinu o svome zdravlju. Pogotovo u vrijeme ove pandemije, u vrijeme virusa, u vrijeme svi trebamo da mislimo o tome što jedemo. Naše vrijedne ruke, naših članica rade, evo, morate vidjeti, ukrasno cvijeće od perlica, šlape, kape, ove trake za kosu, narukvice, minđuše, eto, ukrasno. Ono što žena more svojim rukama raditi koja je obolila, jer u našem udruženju imaju puno žena oboljeli koji nemaju po oba dvije dojke. Te žene ipak, to im dođe kao psihoterapija, da se malo i družimo, pa ako šta bude, bude na fakir, to nam je više za druženje. A dobro bi bilo i da se šta proda, jer imamo puno članica oboljelih i tako malo se pomažemo.
Sajam je otvoren za sve posjetitelje od danas do nedjelje u vremenskom periodu od 10 do 20 sati. Slijedi pregled ostalih vijesti iz Tuzlanskog kantona. Grad Tuzla objavio je javni poziv za dodjelu sredstava za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja na području grada Tuzle u 2020. godini. Pod mjerama smanjenja aerozagađenja koje su predmet sufinansiranja podrazumijeva se nabavka i ugradnja toplotnih pumpi i utopljavanje objekata u kojima se planira ugradnja toplotne pumpe u vidu nabavke i ugradnje materijala za izolaciju vanjskih zidova i tavanica objekata i nabavke i ugradnje vanjske stolarije, nabavka i ugradnja kompaktnih toplinskih podstanica i nabavka i ugradnja kotlova sa isključivim pogonom na drvnu biomasu, peći na pelet. Nadležna općinska služba općine Banovići obavještava poljoprivredne proizvođače sa područja Banovića koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i koji su prijavili animalnu ili biljnu proizvodnju u 2020. godini da je vlada Tuzlanskog kantona na sjednici održanoj 14.7.2020. godine donijela odluku o izmjenama i dopunama programa novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2020. godini. Izmjenama je povećan iznos sredstava za ove namjene kao i način obračuna iznosa sredstava novčane podrške po jedinici mjere i druge značajne stavke koje su kompletne dostupne o odluci o izmjenama i dopunama programa novčane podrške u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2020. godini. Zahtjevi za ostvarivanje prava na kantonalne novčane podrške predviđene programom novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2020. godini mogu se podnijeti u Centru za pružanje usluga građanima općine Banovići. Na području Gračanice u ovom periodu u toku je realizacija nekoliko projekata za mlade koje je podržala Gradska uprava Gračanice. Inicijative i projekti predložili su mladi iz udruženja putem javnog poziva i neformalnih grupa, a podržao ih je grad uz pomoć Omladinske banke te je u toku kompletno uređenje poligona Drijenča, postavljanje novog koša za košarku, klupa i kanti za otpatke u Riječkoj kod vatrogasnog doma, postavljanje dodatnih klupa i kanti za otpatke u centru grada, uređenje i puštanje u rad Omladinskog centra, uređenje izletišta Vis, uređenje izletišta Brezik, uređenje mosta Ljubavi u centru grada, projekti neformalnog obrazovanja. Neki od projekata su nedavno uspješno realizovani kao što su turnir u Piskavici i turnir u Lukavici te sportske igre mladih. Ovog vikenda nastavlja se fudbalska premijer Liga Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Tuzla Citya će u nedjelju dočekati ekipu Radnika iz Bijeljine. Utakmica će biti odigrana na stadionu Tušanj pod svjetlima reflektora u 20 sati. Na današnjoj konferenciji za medije i stručnog štaba tuzlanskog tima kazali su da očekuju pobjedu. Nakon reprezentativne pauze, fudbaleri se vraćaju u takmičenju u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Ekipa Tuzla Citya je u prethodnim kolima ostvarila dobar rezultat i sada je peta na Premijer ligaškoj tabeli sa osvojenih 10 bodova. Pauza prethodnih dana im je bila potrebna, navodi šef struke, a u utakmicu s Radnikom iz Bijeljine ulaze opušteno. Odmorili smo jedno 4 dana i poslije toga smo nastavili sa intenzivnim radom i evo ovo produženje, s obzirom da smo trebali igrati protiv Radnika subotu, produženje na nedjelju, dalo nam je još jedan dan za pripremu, što je dosta dobro. Poželili smo se fudbala zaista i očekujemo jednu vrlo dobru utakmicu sada u nedjelju protiv Radnika i nastojat ćemo naravno da ostvarimo kompletan dobit u tom i da osvojimo sva 3 boda. Za sada nema većih problema s igračima za ovaj meč, osim Rustemovića koji neće biti na raspolaganju zbog kartona od ranije. Priliku u narednim utakmicama Nalić će dati i novim igračima. Navodi da je već analizirao protivnički tim kroz prethodna kola Premijer lige. U narednoj utakmici protiv Radnika u nedjelju, nadam se prije svega popravljanju našoj igri i jako velikom učinku mog tima prije svega, pa tek onda da pokušamo da iskoristimo greške Radnika, međutim ja sam jako zadovoljen ukoliko moj tim odigra na tom nivou na kojem oni inače treba da budu i pokazali se da mogu da budu. Igrači su spremni za ovaj meč. Adnan Džafić je svoj prvijenac za plavi upisao u prošloj utakmici protiv Veleža, a sada kaže da će dati sve od sebe i u predstojećem meču.
Mi ako damo go onaj, u početku, u uvodu utakmice, kasnije će nam biti jako lakše. Ako ne damo go, onda će nam biti, kako da kažem, malo teže, ali nadam se da imamo kvalitet da pobedimo Radnika kući. Utakmica Tuzla City Radnik bit će odigrana u nedjelju od 20 sati na stadionu Tušanj. U okviru projekta Biraj srcem, biraj TK, koji naša televizijska kuća realizuje u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i saobraćaja, i ove sedmice predstavljamo turističke potencijale našeg kantona. Kako biste što lakše donijeli odluku gdje provesti slobodne dane, ovoga petka ćemo zajedno posjetiti Panonska jezera u Tuzli, Tuzlanski biser u centru grada. U samom srcu grada nalazi se kompleks Panonskih jezera. Nakon ugodne kafe i šetnje najvećim trgom u Bosni i Hercegovini, samo par metara pored nalazi se pravi biser i mjesto za rekreaciju i odmor. Sezona na Panonici i dalje traje i to uz određene pogodnosti. Prošle godine je zabilježen veliki broj gostiju, čak 450.000. I ove godine, uprkos koronavirusu, hiljade osoba je svoj odmor provelo baš ovdje. Ove godine taj broj oko 150.000 i ono što je bitno da smo imali puno gostiju iz svih krajeva BiH, u stvari oni još uvijek dolaze i u septembru, a pogotovo iz susjednih zemalja. U blizini Panonskih jezera nalaze se spomenici kulture, pravoslavna crkva, džindijska džamija, a tu je i gradski park sa spomenikom bosanskom kralju Tvrtku. U neposrednoj blizini je i Muzej istočne Bosne, kao i biblioteka Derviš Sušić, arhiv te most sa kipovima. Ne smijemo zaboraviti ni Slanu banju, odlično mjesto za šetnju, trčanje i ugodan razgovor sa pogledom na grad. Sve se tu nalazi u blizini Panonskih jezera, a dnevna ulaznica na kompleks sada je i jeftinija. Dnevna ulaznica košta 3 marke, 2 marke ulaznica za povlaštene kategorije, naše penzioneri, invalide i tako dalje i djecu. Snizili smo i cijene plažnog mobilijara, tako da gosti zaista i ovim dobrim uslovima septembra mogu jeftino boraviti na Panonici. A na Panonici često boravi i Rašid Čehajić. Dokle god se budi moglo dolaziti, dolazit ću. Zato što igram šah i karte, imam dobre drugare koji su danas osutni. Neki su opravdano, neki neopravdano, ali su osutni. Uglavnom, ovdje znači, je vaše mjesto gdje se okupljate i družite. Evo, uglavnom, znači, od početka u ovoj hladovini debeloj, to je naše mjesto, imamo svoj sto i tako da koristimo, maksimalno koristimo to naše jezero. Dok traje partija šaha, Rašidov rival je Jusuf Šehić, no u suštini ista stvar ih motivira na dolazak, želja za adekvatnim odmorom i kvalitetnim druženjem. Jusuf ima 72 godine, a rođen je u Džindić Mahali. Kaže, Panonska jezera su nešto najbolje što se desilo u Tuzli, dok zaslužni za izgradnju trebaju biti nagrađeni, smatra on. Njima treba dati najveća priznanja humanitarna. Orden. Ordene, jer oni su od jedne sramote, od jednog rugla Tuzle napravili atrakciju evropskog nivoa. Razumijete? Jer ja znam šta je ovdje bilo. Ovdje je bila i zmija, i žaba, i smetlišta, i svašta je ovdje bilo do 2014. godine. Pardon, 2004. godine. Oni su 2004. godine ovo preuredili. Osim stalnih gostiju iz Tuzle, Panonska jezera posjećuju i gosti iz drugih gradova. Tu su i oni najmlađi. Ahmed Kadić ima 5 godina, a Panonika mu je omiljeno mjesto. Kupam se, svašta radim. A da li se igraš ovdje sa svojom sekom i da li ti je lijepo? Kako ti sve ovo izgleda? Fino. Sve je, meni ovdje puno mi je lijepo. Iz Zenice je došao i Rustem Karić. Njegova kćerka živi u Tuzli, pa joj dođe u posjetu i obavezno svrati na Panonska jezera. Fino mi je ovdje. Ja na more sam išao, mora biti jedno desetak puta. Ali ovdje mi je ljepše. Ljepše je ovdje i ovdje je fin narod, kulturan, ponaša se lijepo, ne dirate niko. Super, meni je ne mora biti ljepše.
Kapaciteti su zbog epidemiološke situacije smanjeni, ali je primjetno veliko interesovanje građana. Osim kupanja, posjetiteljima se sviđa i ambijent te mogućnost osvježenja uz kafu ili neke druge napitke. Na raspolaganju svima su i snack barovi i grilovi na 12 lokacija u krugu kompleksa. Stoga je, kažu naši sagovornici, Panonika pravi izbor i mjesto za odmor. Pratili ste Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i do gledanja.